Regionalna televizija saznaje da je vanredna inspekcija u dom došla u četvrtak posle ponoći i da je više od 15 minuta čekala ispred ove ustanove kako bi im neko otvorio vrata. Radnici kažu da je inspektorka Ministarstva za rad i socijalnu politiku Nena Darmanović na sastanku sa osobljem rekla da je dom u Tutinu najgori u Srbiji. Inspektorka je rekla da u ovom domu ima više incidenata nego ukupno u svim ostalim domovima u Srbiji. Priznala je da i svakodnevno od strane radnika stižu žalbe na račun direktora, ali i obaveštenja o lošem radu. U jednom trenutku je zapretila otkazima, jer navodno opstruiramo rad novog direktora, što tvrdim da nije tačno. Ovo je naljutilo radnike doma u Tutinu, koji kažu da je jedino direktor odgovoran za brojna samoubistva i druge incidente u ovoj ustanovi. Direktor ove ustanove, Ramiz Zećirović, kaže za regionalnu televiziju da očekuje blagovremenu odluku ministarstva i inspekcije. Slušajte, da vam kažem, mi smo sad u postupku utvrđivanja svih postupaka i aktivnosti radnika. Uzete su izjave svih u trećoj smeni i prvoj smeni, svih radnika koji su u direktnom ili indirektnom kontaktu sa korisnikom, i to je u proceduri, i kad se to završi, bit će zvanično doneta odluka i svi ti podaci, svi te izjave su dati resornom ministarstvu, resornom inspektoru. Bili su tu iz SUP-a i ja sam pokrenuo internu kontrolu i da pribavim izjave, da dođem do toga da li postoji tih takvih prestupa ili kršenja radne discipline ili radnih obaveza. I kad to utvrdim, vjerovatno ću obavestiti ministarstvo i pokrenuti odgovarajući postupak. Prema rečima radnika, direktor ove ustanove Ramiza Ćirović je, nakon što je inspekcija obavila nadzor, zaposlenima pretio otkazima. Govorio je da je dobio dozvolu da se obračunava sa nama i da nam deli otkaze. S druge strane, direktor Ramiza Ćirović demantuje ove navode i objašnjava da je evidentna obstrukcija od strane zaposlenih. Može da se desi da neko od radnika zloupotrebi ili upotrebi to korisnika za neku... Mislite da radnicima govore korisno? Pa sad je to sve u fazi ispitivanja i ja to hoću da pokrenem postupke na svim nivoima, da se do toga, da se utvrdi zbog čega to dolazi, a da i radnici shvate da je nužna promjena i da svaka promjena može da dolazi samo nešto bolje. I zbog toga ministarstvo i radi promjene. Radnici sa kojima smo razgovarali kažu da su direktorove tvrdnje da je neko od zaposlenih nagovorio korisnika Bojana M. da izmasakrira telo preminulog Branislava J. izazvale ogorčenje u kolektivu. Nismo monstrumi da uradimo tako nešto. Tom izjavom je direktor samo izazvao još veći gnev radnika, jer je poznato da od njegovog imenovanja trpimo mobbing. Prema našim saznanjima, situacija u domu je trenutno mirna i